ne mislim samo to, ali vam ste u tome. Evo možemo preći ovdje. Ovo inače samo teren, to je zanimljivo, nije to samo livada, ovaj teren je košto 8,5 milijuna. Znači sustav drenaže fenomenalan, znači to bi sad trebalo biti tip top. Trava je postavljena u rolama i ono, semafor, rekao sam 300.000 kuna, to su samo semafor. Tako da onako, sve je to onak za nas puno, ali realno gledajući za 25 milijuna kuna smo dobili područje projekta. A grad se ga može priložiti. A druga emisija. Thank you.